Pratite vesti televizije 4, jesmo, ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj 17. decembarski dan. U Bojniku danas održana 15. sednica Skupštine opštine. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao turističku organizaciju Leskovac. U Leskovačkom kulturnom centru otvorena izložba fotografija Radisava Filipovića. Fotografije su donacija za Leskovačku opštu bolnicu. U Bojniku je danas održana 15. sednica Skupštine opštine. Na ovoj sednici usvojen je budžet za narednu godinu, za koji je rečeno da je razvojni. Pred odbornicima se našao obiman dnevni red, a centralno mesto i najvažnija tačka odnosila se na predlog odluke o budžetu za 2022. godinu. Kako je u obrazloženju kazao Aleksandar Nastić, šef odeljenja za financije opštinske uprave, budžet za 2022. godinu planiran je u iznosu od 685.262.539 dinara. Nastić je podvukao da su ukupni prihodi i primanja projektovani u iznosu od 615.262.000 dinara i da su primanja od zaduživanja precizirana u iznosu od 20 miliona dinara. Nastić je dodao da su ukupni rashodi i izdaci planirani u iznosu od 655.762.000 dinara, a otplata kredita kao stavka projektovana je u iznosu od 29.500.000 dinara. Kako je zaključio Nastić, neraspoređeni višak prihoda iz ranijih godina iznosi 50 miliona dinara, što će biti preneto u narednu godinu. Tekuća budžetska rezerva planirana je na 20 miliona, dok je stalna rezerva u iznosu od milion dinara. Za narednu godinu planirani su i brojni projekti, kazao je Nastić, a to su rekonstrukcija putne mreže u Ćukovcu u iznosu od 22 miliona i 265.000 dinara, u Obiliću preko 36 miliona, Mrvešu 16 miliona, dinara, rekonstrukcija ulice Bojana i Dejana Tasića u iznosu od 2,5 miliona dinara, robna pijaca u Kosančiću sa iznosom od 19 miliona i 637.000 dinara, rekonstrukcija trotoara ispred poslovne banke za što je opredeljeno 2,5 miliona i izgradnja mosta sa pristupnim saobraćajnicama i osvetljenjem u iznosu od 50 miliona dinara za što je iz Ministarstva privrede već stigao ugovor. Reći ću sad i samo par reči vezano za projekte glavne investicije koje su planirani za narednu godinu. To je rekonstrukcija putne mreže u Ćukovcu u iznosu od 22 miliona 265.000 dinara, u Obiliću 36 miliona 560.000 dinara, Mrvešu 16 miliona dinara, rekonstrukcija ulice Bojana i Dejana Tasića iznos od 2,5 miliona dinara, robna pijaca u Kosančiću 19 miliona 637.000 dinara, rekonstrukcija trotoara ispred poslovne banke 2,5 miliona dinara, i izgradnja mosta sa pristupnim saobraćajnicama i osvetljenjem u iznosu od 50 miliona dinara. Ja mislim da je već i stigao ugovor iz Ministarstva privrede za izgradnju tog mosta i mislim da već početkom naredne godine kreću radovi za izgradnju tog mosta. Moram samo da napomenem da opština Bojnik za taj projekat plaća samo PDV. Zamenik predsednika opštine Bojnik Dejan Stojanović je u svom obraćanju okarakterisao ovaj budžet kao razvojni, jer će se ovim sredstvima realizovati kapitalni projekt iz oblasti infrastrukture i privrede i najavio da će krenuti sa rešavanjem problema apliciranjem kod mnogih ministarstava, ali i međunarodnih organizacija poput EUPRO-a, jer je ova opština bila prvo pozicionirana. Mi smo prošli taške strateški, odnosno srednjoročni i godišnji plan razvoja opštine i ovaj budžet u skladu sa tim planovima. Naši planovi su veliki, a još veći su od kad smo finansijski stali na noge i kad imamo mogućnosti da finansiramo neke ozbiljnije projekte za našu opštinu, strateški važne projekte za našu opštinu. Zato su nam apetiti porasli i zato sad intenzivno radimo veliki broj projekata, odnosno projektno-tehničku dokumentaciju za mnoge projekte vezano za infrastrukturu i za neke druge oblasti. Vi ste čuli od Nastića, on je pomenuo samo one investicije za koje već imamo završene i dobijene građevinske dozvole,
A ja ću sad pomenuti to da je tender završen za most, da je ugovor potpisan sa Ministarstvom privrede i sa izvođačem, znači Ministarstvo privrede će biti financijer glavni tog projekta, investicionog projekta, mi ćemo platiti samo 20%, tih 20%, što kad kažem samo je neki 6 miliona i nešto. Na 33,1 milion mi plaćamo, znači 6,6 miliona. Do sada je naša muka bila plaćanje tog učešća, odnosno plaćanje PDV-a, što smo obavezni po zakonu. Po zakonu. Međutim, tih problema sada ne mogu da kažem da nema, ali ima mnogo manje. Iz tog razloga ćemo u narednoj godini, 2022. godini, krenuti vrlo intenzivno i agresivno u rešavanju svih tih problema na više fronta. Imamo konkurse kod Ministarstva privrede, očekujemo kod svih ostalih ministarstva, s obzirom da smo u tekućoj godini dobili nešto manje sredstava od nekih ministarstva, obećano nam je ove godine, da ćemo, odnosno naredne godine, da ćemo dobiti značajnije sredstva za te projekte koje smo kandidovali, očekujemo i tu realizaciju. Imamo konkurs kod EUPRO-a, kod međunarodne institucije, organizacije koja je, kao što znate, pre par godina ocenila našu opštinu kao primer dobre prakse i najbolje kvalifikovanu u smislu pripremljene tehničke dokumentacije, pa smo iz tog razloga bili prvo pozicionirani u njihovom rangiranju i dobili najveći iznos sredstava, odnosno 1 milion evra. Pa smo dobili učešće, odnosno pomoć predsjednika države Aleksandra Vučića, naše učešće, znači država, Vlada Republike je dala neki 26 miliona dinara. Bez tih 26 miliona mi verovatno ne bismo mogli ni ovih milion dinara da iskoristimo. Pa smo na tih 26 miliona platili 5 miliona i nešto. 5.200 smo platili PDV i to je trebalo se obezbediti. Pa onda imamo programe prekogranične saradnje, Bugarska Srbija, u Pridvorici završeno 374.000 evra, evo ovde platao 262.000 evra. Mi smo sad spremni da ponovo kad krene, a produžen je taj projekat prekogranične saradnje, da ponovo konkurišemo za treći krug. Jer imamo benefite, zato što smo uspeli da ova prethodna dva projekta realizujemo uspešno i iz tog razloga dobijamo veću kvotu, odnosno veći broj bodova. Bolje se pozicioniramo u tom rangiranju. I znate šta, ovde sam sa ove govornice, odnosno sa one govornice u onoj skupštini, slušao se i svašta izjave pune nepoverenja. Da ćemo raditi ovo, da ćemo raditi ovo, da ćemo raditi ovo. A mi smo sve to uradili. Sve što smo rekli, sve što smo krenuli, sve smo priveli kraju. Na sednici je data saglasnost na odluku izmene i dopune poslovanja javnog preduzeća za vodosnabdevanje Brestovac, Bojnik, Doljevac za ovu i narednu godinu, a isti takav akt usvojen je i za javno preduzeće Jedinstvo Bojnik zajedno sa programom subvencija. Između ostalog usvojen je i predlog uređenja građevinskog zemljišta i utvrđivanja prosečne cene kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti. Veoma važan dokument koji je dobio zeleno svetlo na sednici je i akcioni plan za uključivanje građana u proces donošenja odluka o trošenju budžetskih sredstava, pri čemu lokalna samouprava pokazuje transparentnost i uzima u obzir sve sugestije. Veoma važna tačka je i usvajanje predloga odluke o načinu pokretanja postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu neposrednom pogodbom. JKP Jedinstvo iz Bojnika pozvalo je neredovne platiše da redovnije izmiruju svoje obaveze kako bi izbegli postupak prinudne naplate. Kako je za skupštinskom govornicom kazao direktor ovog preduzeća Borisav Ilić, u Bojniku postoje nesavesni građani koji ne izmiruju obaveze prema ovoj firmi, iako je cena usluga među najnižima u Srbiji. Ilić je naglasio da je menadžment firme jako fleksibilan i da je nudio mogućnost reprograma višegodišnjih dugova na čak nekoliko godina, ali da su se građani oglušivali i na ovu olakšicu. Gomilanje dugova otežava rad preduzeća Jedinstvo i jedini način naplate putem javnih izvršitelja. On je dodao da su mnogi ovakvi postupci već pokrenuti jer preduzeće mora održati likvidnost i redovno pružanje širokog dijapazona usluga. Veliki broj građana i pravnih lica duguje nama za pruženu komunalnu uslugu.
Ja molim sve građane gde pružamo komunalnu uslugu da poštuju svoje rokove na onim računima koje im dostavljamo i da na vreme izmiruju svoje obaveze. Za neke građane su već pokrenute tužbe, za neki su već raspoređeni kod komore javnih izvršitelja, a u Leskovcu ima 5 tih javnih izvršitelja i kod njih su već predati neki predmeti i na čitanje su ostali drugi. Ja ću sad da kažem sledeće. Što se tiče tužbi za lokala, tužena su 3 vlasnika lokala na teritoriji opštine Bojnik koji imaju svoje lokale i vlasništvo je njihovo, a u njihovim lokalima drugi obavlja delatnost. A taj neki drugi koji obavlja delatnost, bez obzira što mi redovno ispostavljamo račune, taj ne plaća račun. Tako da za 3 tužbe ukupna vrednost dugovanja je negde oko 250.000 dinara. Znači, za toliko su 3 građana vlasnika lokala utuženi. Ilić je još jednom pozvao potrošače da plaćaju svoje račune i na taj način izbegnu enormno velike troškove prinudne naplate. Gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović obišao je danas sa saradnicima turističku organizaciju Leskovac. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović i direktor turističke organizacije Leskovac Nebojša Kocić danas su održali konferenciju za medije povodom priznanja koje je juče pripalo ovoj instituciji. Reč je o nagradi Turistički cvet koje se već 36 godina dodeljuje za značajno ostvarenje u podizanju kvaliteta turističkih usluga kao i doprinosa u razvoju, unapređenju i promociji turizma. Turistička organizacija Leskovac je od strane Turističke organizacije Srbije dobila ovu nagradu zbog manifestacije Ruštiljijada, koje je grad učinila centrom gastronomskih i turističkih dešavanja i upisala ga na mapu nezaobilaznih destinacija za posetu. Gradonačelnik Cvetanović je čestitao direktoru i zaposlenima na uručenom priznanju i rekao da ovo priznanje predstavlja potvrdu rada turističke organizacije našeg grada za preko 3 decenije uspešnog očuvanja tradicije spremanja roštilja. Turistički cvet, kako ime ove prestižne nagrade glasi, dodeljuje se za značajna ostvarenja u podizanju kvaliteta turističkih usluga, kao i doprinos u razvoju, unapređenju i promociji turizma u raznim kategorijama. Našoj turističkoj organizaciji pripala je za manifestaciju Roštiljada, koja je naš grad učinio centrom gastronomskih i turističkih dešavanja i upisali nas na mapu nezobraznih destinacija za posete kako Srbiji, tako i regionu. Ovo priznanje predstavlja potvrdu rada Turističke organizacije Leskovac i našeg grada za preko 3 decenije uspešnog očuvanja tradicije spremanja roštilja. Kraj leta i početak septembra u Leskovcu, duže od 30 godina, prolazi u festivalskom i euforičnom raspoloženju, jer se u tom periodu manifestacija Roštiljade održava. Znati sami je to uglavnom kraj avgusta, početak septembra ili u tom vremenskom periodu. Tradicija leskovačkog roštilja zalazi nekoliko stoleća daleko u prošlost. O tome su pisali putopisci, fotografi, ostavili su svoje svedočanstva, novinari širili priču o velikim majstorima. Ova nagrada je dokaz da je Roštiljada nastala 1989. godine kao lokalni sajam kulinarskih specijaliteta, prerastala u jedan kvalitetan organizovan festival dobre zabave koji okuplja naše sugrađane, goste iz Srbije, a iz mnogih zemalja takođe. Direktor turističke organizacije Leskovac Nebojša Kocić se prilikom svog obraćanja zahvalio gradonačelniku i lokalnoj samoupravi na podršci koju ova institucija ima. Mislim da smo dobili nagradu delom i zbog toga, jer je žiri imao uvid u težinu organizovanja manifestacije na otvorenom. Pričao sam sa ljudima i naravno bilo bi jako puno i jednostavno bilo da se uradi manifestacija da je prostor ograđen ili zatvoren, kao što je se radi Niš ili Exit ili bilo šta gde postoji jedan ulaz gde možete propustiti ljude. Sa 12 propusta koje smo imali na Roštiljadi sa COVID redarima, bilo je jako teško urediti sve to. Međutim, uspjeli smo da uradimo manifestaciju. Meni, mogu da vam kažem, mi je bilo iskreno malo krivo kada je 30 Roštiljada prošla, nismo dobili nagradu Turistički cvet,
ali mi je sada mnogo draže što smo je sada dobili, jer smo pokazali da u ovako teškim okolnostima možemo uraditi manifestaciju koja traje 7 dana i od početka do kraja bez ikakvih problema. Nakon izjava o nagradi, gradonačelnik Cvetanović i direktor Kocić govorili su o novogodišnjoj noći. Tada će u novogodišnjoj noći sve one koji se okupe na platou ispred Leskovačkog kulturnog centra zabavljati benda Majlija, moći će da uživaju u nastupu trubača, vatrometu u ponoć, pljeskavicama i toplim napicima. Ono po čemu će se ovaj doček razlikovati od prethodnih je novogodišnja lutrija. Svi zainteresovani moći će da učestvuju, a najsrećniji da dobiju i brojne nagrade poput tehnike, vikend putovanja u Srbiji i izleta. U novogodišnjoj noći građani njima će se podeliti kuponi za učešće u lutriji. Jedan deo će biti ubačen u kutiju, a drugi kod pojedinaca koji učestvuju u lutriji, tako da će izvlačenje biti obavljeno te večeri. Jedno lice moći će da dobije samo jedan kupon. U dvorištu Šop Đokićeve kuće danas je organizovano snimanje emisije Gurman. U dvorištu Šop Đokićeve kuće danas je organizovano novogodišnje snimanje emisije Gurman, koja se prikazuje na kanalu Balkan Trip, a gledaoci ove televizije imaće priliku da saznaju sve o našem nadaleko poznatom roštilju. Danas je organizovano i takmičenje između najboljeg roštiljđije Leskovca i voditelja. Nisam prvi put u Leskovcu, ovdje smo bili i ovdje smo uvek dobrodošli. Gurman, koji je sniman ovdje pre nekih 4 meseca, ima veliku gledanost, a najviše gledaju naši prijatelji u dijaspori, naši zemljaci. Valjda ih to podsjeti na roštilj, na meso, na naš ovaj način života i bez muzike ništa. A zašto ste baš odabrali da i novogodišnju emisiju opet snimite u Leskovcu? Zato što sam ja sam delimično sa juga, pola-pola. I ovaj, nekog ovdje narod prijemčivi, muzika, piće, zezanje. Imali smo ponud, idemo i u Subotici i Novi Sad, da se ne naljute, ali ovdje je ipak roštilj meni više ovako pri srcu. Rekli ste da ćete doći u Leskovac na doček nove godine da bi jeli pljeskavice. Da li ste ih danas prvi put pravili? Nisam, pa tamo posla Gurman, a da prvi put pravi pljeskavice. Nego je sve to na brzinu malo, teško je pred kamerama. Htio sam ja da odam malo crnog luka, pa da to lepo ide. Ovo je više za drugare, za prijatelje. Za zabavni deo programa zadužen je bio Bleh Orkestar i kulturno-umetničko društvo Lemind. Na štandovima je bila priređena degustacija lokalnih proizvođača pića i hrane. Učešće u realizaciji uzeli su brojni sponzori. Grad Leskovac, kako glasi saopštenje poslato iz kabineta gradonačelnika, u svim segmentima izmiruje svoje obaveze. Lokalna samouprava grada Leskovca redovno izmiruje sve svoje obaveze bez dana kašnjenja u cilju stabilnog funkcionisanja svih oblasti društva. Za oblast socijalne zaštite isplaćeno je 2,25 miliona dinara. Navedena suma isplaćena je na sledećim pozicijama. Jednokratna pomoć korisnicima Centra za socijalni rad u iznosu od 606.787 dinara. Centru za samostalni život osoba sa invaliditetom iznos je 506.880 dinara. Udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, MNRO, iznos 508.032 dinara i ustanovi za starije iznos je 300.000 dinara. Kako je obrazovanje i vaspitanje dece jedan od osnovnih prioriteta lokalne samouprave, tako se sve obaveze koje se tiču ove važne oblasti na vreme izmiruju iz budžeta grada, rečeno i ovom prilikom. Smanjenje nezaposlenosti jedan je od prioritetnih ciljeva lokalne samouprave. U tom cilju danas iz budžeta grada isplaćeno 19,6 miliona dinara na ime mera podsticanja zapošljavanja i to 540.000 dinara na ime stručnosti. Učne prakse za lica sa prosekom 9 i više, 6,5 miliona dinara za samozapošljavanje, kao i 12,56 miliona dinara za stručnu praksu. Također danas iz budžeta grada je izmirano 5,5 miliona dinara udruženju građana Strelci protiv gradne zaštite. Grad Leskovac na čelu sa gradonačelnikom Cvetanovićem svake godine podržava rad protivgradnih strelaca zbog važnosti posla koji obavljaju.
Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu, broj zaraženih koronavirusom u Jablaničkom okrugu i dalje je u padu. Od 302 testiranih građana Jablaničkog okruga, 19 je sa pozitivnim rezultatom na koronavirus. Zaraženo je 14 lica iz Leskovca, 2 iz Vlasotince i 1 iz Medveđe. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Leskovac, među zaraženima su 2 zaposlena, 4 nezaposlena lica, 8 penzionera, 2 učenika i 3 dece. Kako ističu u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, trenutno se čeka na 11 rezultata uzoraka uzetih u laboratorijama Jablaničkog okruga. U Leskovačkom kulturnom centru danas je otvorena izložba umetničkih fotografija Radosava Filipovića. Radisav Filipović je majstor fotografije Foto Saveza Srbije, kako je rečeno njegova umetnička dela krasiće zidove opšte bolnice u Leskovcu. Direktor opšte bolnice Leskovac, dr. Nebojša Dimitrijević, zahvalio je na ovom divnom poklonu autoru i naglasio da je ponosan što će ova zdravstvena ustanova uskoro biti jedna od najeminentnijih u Srbiji. Želeo bih da ima svih ukušenika opšte bolnice, ima svih naših pacijenta, i svoje slično ime, da bi se zahvalili na ovoj donaciji, to što se setili nas lekara, sestara i svih onih koji rade u opštoj bolnici. Davne, već 2013. godine, kad me gradonačelnik Leskovačke opštine Goran Stamenić predložio da budem direktor tadašnje VD-a, onda kasnije direktor opštoj bolnici, smo se dogovorili i ta bolnica zaslužuje da izgleda mnogo pristojnije. Da naši pacijenti iz celog regiona šire mnogo bolje uslove za boravak u toj bolnici i nikom tamo dolaze bolesni ljudi. Na sreću, našu, moje veliko zadovoljstvo i naše zadovoljstvo, vrlo brzo krećemo s adaptacijom i rekonstrukcijom kompletne zgrade opšte bolnice, a ove slike samo oplemeniti prostor i učiniti da dani i naši pacijenti provode u bolnici, a na normalno i naši dužnici, da bude prijatnije i lepše. Gradonačelnik Goran Cvetanović je istakao da je Leskovački kulturni centar eminentna ustanova kulture ne samo kvalitativno, već i kvantitativno i zahvalio Filipoviću na ovoj donaciji. Izuzetno mi je drago što u našem gradu postoje ljudi, ljudi koji žele da ulepšaju drugima svakodnevnicu, darujući, tražeći za uzvrat samo osmehe, dobro raspoloženje i puno srca. Veliki broj fotografija gospodina Filipovića krasiće zidove Leskovačke bolnice, a na taj način, bar na trenutak, siguran sam, olakšat će svakodnevnu tešku borbu lekarima, medicinskim, zdravstvenim radnicima, za živote svih naših sugrađana i bolesnim ljudima vratiti volju i posetite ih na lepote i radost života. Upravo to čini ovu izložbu jedinstvenom, posebnom, čini nas još ponosnijim što smo Leskovčani, jer smo sretni što imamo ljude koji žele da ovako divnim darovima ulepšaju prestojeće novogodišnje praznike njihovim sugrađanima. Radisav Filipović je umetnički fotograf koji je rođen u Leskovcu i koji na ovaj način želi da se oduži svom rodnom gradu. Pa da vam kažem, dugo sam razmišljao u kakvoj su muci naši lekari i sestre i sve osobe koje rade s njima, a naš narod ima jednu lepu izreku koja kaže na muci se poznaju junaci. I tako sam razmišljao kako na neki način da se bar ja kao umetnik odužim i pala mi ta ideja da uradim ove pejzaže i da kao poklon da se uruči bolnici. Za svoj rad u oblasti umetničke fotografije Filipović je nosilac brojnih nagrada u zemlji i inostranstvu. Narednih dana, kako kažu meteorolozi, očekuje nas hladno vreme sa snegom. Sutra jutro ponegde u slab mraz, tokom dana oblačno, hladno, na severu uglavnom suvo, u južnim krajevima uz mogućnost snežnog pokrivača. Minimalna temperatura od minus 1 do 3, najviša dnevna od 1 do 5 stepeni. U nedelju se očekuje razvedravanje na severu, u ostalim krajevima oblačno i snežno.
Vetar slab, umeren. Minimalna temperatura od minus 1 do 2, najviša dnevno od 2 do 9 stepeni. U ponedeljak promenljivo, oblačno, u snežne padavine. Minimalna temperatura od minus 2 do 4, najviša dnevno od 3 do 8 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. U Bojniku danas održana 15. sednica Skupštine opštine. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao turističku organizaciju Leskovac. U Leskovačkom kulturnom centru otvorena izložba fotografija Radislava Filipovića. Fotografije su donacija za Leskovačku opštu bolnicu. Pratili ste vesti televizije 4S, poželeću vam prijatno večer.